Oko 20 zemalja obećale da će Ukrajini dostaviti nove pošiljke oružja da bi joj pomogli u odbrani od ruskog napada, objavile su Sjedinjene Američke Države u ponedeljak, javlja Anadolija. Nove pošiljke, uključujući kritično potrebnu artiljerijsku municiju, sisteme za obalsku odbranu, tenkove i druga oklopna vozila, rekao je ministar odbrane SAD-a Lloyd Austin novinarima u Pentagonu i dodao da su se druge nacije obavezale na obuku ukrajinskih vojnika i pomaganje Kijevu u održavanju postojećeg naoružanja. Austin je ukazao na Dansku, koja je ranije u ponedeljak objavila odluku da Ukrajini isporuči protivbrodski batač Harpun i pripadajuće rakete, te Češku Republiku, za koju je rekao da pruža značajnu podršku, uključujući helikoptere, tenkove i raketne sisteme. Italija, Grčka, Norveška i Poljska osiguraće Ukrajini artiljerijske sisteme i municiju, dodao je on. Osim što Kijev osiguravaju milijarde dolara vrednu vojnu opremu i obuku, SAD koordinišu među saveznicima protok međunarodnog oružja i podrške Ukrajini. Isto tako, osim direktne pomoći Ukrajini, SAD su povećali prisutnost vojnika u Evropi, gde sada ima oko 102.000 vojnika, to je povećanje od 30% u odnosu na 78.000 koliko ih je bilo prije početka rata u Ukrajini. Ukrajinske vlasti su od danas pooštrile pravila kretanja u 3 regiona koji se graniče sa Belorusijom. U Kijevskoj, Žitomirskoj i Rovanjskoj oblasti zabranjeno je svako kretanje civila u pojasu širine 1 km duž granične linije, prenosi TASS. Iz pres službi ovih oblasti je saopšteno da se kretanje svih lica i motornih vozila, kao i svi radovi izvan naseljenih mesta, obustavljaju u periodu od 22 do 5 časova ujutru. Velika Britanija i Litvanija potpisali su danas zajedničku deklaraciju o jačanju saradnje u oblasti odbrane i bezbednosti. Ovim sporazumom London jača podršku nacijama koje strahuju da se ruski predsjednik Vladimir Putin neće zaustaviti na Ukrajini u pokušaju da prekroji granice Evrope, navodi Reuters. Otkako je Rusija izvršila invaziju na Ukrajinu 24. februara, u baltičkim državama poput Litvanije, koja je članica NATO-a i bivša sovjetska država, raste zabrinutost od ruske agresije, dodaje britanska agencija. Britanija je saopštila da će deklaracija biti zasnovana na odbrambenoj saradnji dve zemlje saveznice u NATO-u, čime će se osnažiti otpor globalnim pretnjama, uključujući i pretnje od Rusije i Kine. Velika Britanija i Litvanija su dve zemlje koje veruju u slobodu i suverenitet i koje se suprotstavljaju autoritativnom režimu u Evropi i širom svijeta. Zajedno smo sa Ukrajinom protiv ilegalnog varvarskog rata Rusije, poručila je britanska ministarka spoljnih poslova Liz Truss. Mađarska je odlučila ostati pri svojim zahtevima za energetske ulaganja prije nego što pristane na ruski naftni embargo, sukobljavajući se sa državama Evropske unije koje se zalažu za brzo odobrenje dodatnih sankcija Rusiji zbog invazije na Ukrajinu. Evropska komisija je početkom maja predložila novi paket sankcija protiv Kremlja, ali mere još nisu usvojene, a Mađarska je među najglasnijim kritičarima plana. Prvo, nađimo rješenje, zatim sankcionišimo, rekla je mađarska ministrica pravosuđa Judith Varga. To je u suprotnosti s pozivima nekoliko vlada na dogovor prije sastanka čelnika EU 30. maja. Mađarska, koja je jako zavisna o ruskoj nafti, rekla je da će trebati oko 750 miliona eura kratkoročnih ulaganja za nadogradnju rafinerije i proširenje naftovoda koji dovodi naftu iz Hrvatske. Također je naglasila da bi je odustajanje od ruske nafte moglo koštati čak 18 milijardi eura. Komisija je prošle sedmice ponudila do 2 milijarde eura podrške zemljama srednje i istočne Evrope bez izlaza na more koji nemaju pristup o opskrbi koja nije ruska, to jeste Mađarskoj, Češkoj i Slovačkoj. Tim državama također je ponuđeno duže prijelazno razdoblje za odvikavanje od ruske nafte. Bjeloruska vojska počela je da provjerava svoje naoružanje i logističku opremu kako bi se uverila da su spremni za borbenu upotrebu, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane. Inspekcija će utvrditi stanje opreme i njenu spremnost da izvrši zadatke, navodi se u saopštenju, prenosi Reuters. U saopštenju se navodi da je vojska sprovodi provjeru opreme smeštene u prostorima za dugoročno skladištenje, što znači da provjerava svu opremu koju ima na raspolaganju, navodi britanska agencija.
Bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko rekao je da Zapad pokušava raskomadati Ukrajinu, a Poljsku je optužio da želi uzeti zapadni deo zemlje. Lukašenko je na sastanku sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom rekao da bi Kijev mogao tražiti pomoć kako bi spriječio gubitak zapadnog dijela zemlje, ali nije ponudio nikakve dokaze za svoje reči. Ukrajinska vojska navodi da su ruske snage okružile grad Sjeverodonjeck i da su u toku žestoke borbe. U zračnom napadu na selo Desna prošlog utorka ubijeno je 87 osoba, objavio ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Tvrdnja Zelenskog iznesena u obraćanju Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu uslijedile nakon što su lokalne vlasti rekle da je u zračnom napadu na grad Černihiv prošle sedmice ubijeno 8 osoba. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo u ponedjeljak da je ispalilo 4 rakete Kalibar sa podmornice u Crnom moru s namjerom da uništi vojnu opremu ukrajinske brdske jurišne brigade. Agencija Reuters napominje da nije odmah mogao potvrditi ove navode. Portparol ministarstva odbrane general-major Igor Konašenkov rekao je ranije da su ruske snage izvele napade preciznim projektilima sa mora kako bi uništile naoružanje i vojnu opremu 10. ukrajinske brdsko-jurišne brigade u Žitomirskoj oblasti, koja se premješta u Donbas, prenosi TASS. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je u virtualnom obraćanju na Svjetskom ekonomskom forumu Davosu pozvao na maksimalne sankcije Rusiji, uključujući embargo na naftu. Zapadni saveznici Ukrajine su Rusiji nametnuli žestoke sankcije zbog invazije na susjednu zemlju, ali Zelenski kaže da međunarodna zajednica treba ići još dalje kako bi zaustavila agresiju Moskve, tako što bi obustavila svu trgovinu sa Rusijom. Neki od raseljenih Ukrajinaca polako se vraćaju kućama u blizini Kijeva. Milioni su i dalje van zemlje, oni koji se vraćaju bore se da identifikuju tijela pronađene nakon povlačenja ruskih snaga. Ukrajinski sud osudio danas ruskog vojnika Vadima Šišmarina na doživotnu kaznu zatvora zbog ubistva nenaoružanog civila tokom prvog suđenja za ratne zločine od početka ruske invazije. Šišmarin, inače zapovjednik tenkovske posade, izjasnio se ranije da je kriv za ubistvo 62-godišnjeg muškarca 28. februara u jednom selu na sjeveroistoku Ukrajine.